U prethodnom videu dotakao sam se jedne jako zanimljive pretpostavke koja je danas moguća. Šta će se dogoditi ukoliko Turska i Grčka zarate, odnosno ko bi u tom slučaju ostvario pobjedu i da li bi uopšte bilo pobjednika? Međutim, isto tako odradio sam i samu pozadinu, odnosno celokupnu genezu sukoba između ove dve sredozemne zemlje. Tema je odlična, ali je ova još interesantnija jer u potencijalnom sukobu dve države one bi prikazale svoja najmoćnija vojna sredstva od kojih su neka iznenađujuća u pogledu da bi mogla zaista da promene ceo tok sukoba. Kao što sam i prikazao u pomenutom klipu, Grčka posjeduje veliki broj ostrva koja su jako blizu teritoriji Male Azije, gdje se nalazi Turska država, dok Turska tu preraspodjelu sporava i smatra je nefer i svoju politiku smerava upravo ka tome da u budućnosti dođe do sukoba kako bi povratila uticaj u tom delu Sredozemnog mora. Tako da se postavlja pitanje ko ima snažniju vojsku, Turska ili Grčka? Dosta klipova sam u posljednje vrijeme pravio na temu modernog naoružanja, otud predstavljam vam Kolonijam, realnu browser strategiju koja je dostupna i na Play prodavnici. Izgradite svoj grad i uđite u vojsku, politiku ili ekonomiju, naoružanja iz realnog sveta, S-300, FK-3 odnosno kineski S-300, M77 Oganj, T-72. U zavisnosti od sile, napravite ih i pošaljite na front, osnujte svoju partiju, pobedite na izborima i postavite novu vladu koja će voditi državu u osvajanje sveta. Ukoliko više volite ekonomiju, čekaju vas berza i trgovina. Registrujte se i pomognite jednoj od 4 sile u osvajanju kolonija. Ova strategija je dostupna i na sajtu www.kolonijam.com. Turska je transkontinentalna država koja se nalazi uglavnom na Anadolinskom poluostrvu u Zapadnoj Aziji sa malim dijelom na Balkanskom poluostrvu u jugoistočnoj Europi. Graniči se sa velikim brojem država, na severu se graničnice Crnim morem, Gruzijom na severoistoku, Jermenijom, Azerbejdžanom, Iranom na istoku, Irakom na jugoistoku, sa Sirijom i Sredozemnim morem na jugu, Egejskim morem na zapadu, a na severozapadu sa Grčkom i Bugarskom. Turska ima 82 miliona stanovnika, što je u rangu sa Njemačkom, a Kurdi su najveća manjina sa 20 miliona stanovnika. Ankara je njen glavni grad, dok je Istanbul najveći grad sa 16 miliona stanovnika i ujedno financijski centar. Sa druge strane imamo Grčku, država je na krajnjem jugoistoku Europe, na jugu Balkanskog poluostrva, smeštena na strateški veoma važnom raskršću između Europe, Bliskog istoka i Severne Afrike, između Egejskog mora na istoku, Jonskog mora na zapadu i Sredozemnog mora na jugu. Graniči se sa Albanijom na severozapadu, Makedonijom i Bugarskom na severu i Turskom na severoistoku. Sa površinom nešto manjom od 132.000 kvadratnih kilometara, Grčka je najveća država na Balkanskom poluostrvu i na 97. mjestu je u svetu. Tako da za razliku od Turske koja ima 82 miliona stanovnika, Grčka ima 11 miliona stanovnika i tu je prva velika razlika koja definitivno ide u korist Turske, međutim ovo je samo početak klipa. Na osnovu vojnih sajtova koji se bave upravo rangiranjem država na osnovu vojnog potencijala, gdje jasno možemo da vidimo ko ima najsnažniju vojsku na svetu i gdje možemo da vidimo gdje se tačno mi nalazimo u poređenju sa drugim državama sveta, dolazimo do sljedećih podataka u poređenju Turske i Grčke. Turska je trenutno rangirana na 13. mjestu po vojnoj snazi u svetu, dok se Grčka nalazi na 27. mjestu, što nije uopšte loš rang ukoliko pogledamo veličinu teritorije i brojnost populacije. Na primjer, Izrael, koji je još manji, nalazi se na neverovatnom 18. mjestu na svetu, što je definitivno van svake pameti. Turska ima 82 miliona stanovnika, što je u rangu sa Njemačkom. Od toga 42 miliona ljudi može da se aktivira u vojne svrhe, za razliku od Grčke koja ima 11 miliona stanovnika, od kojih se može aktivirati 5 miliona. Turska trenutno ima 425.000 aktivnog vojnog osoblja, dok Grčka ima 130.000 vojnika. Ono što je neverovatno i gdje možemo da kažemo da je Grčka u prednosti u odnosu na Tursku jeste rezervni sastav, jer su tu izjednačeni. Turci i Grci imaju oko 220.000 rezervi u sastavu oružanih snaga. Grčki vojni budžet je jedan od najvećih na svetu, gdje ona izdvaja velika sredstva za vojne snage. Preko 3% godišnjeg BDP-a odlazi na vojsku, pa je u tom segmentu ispred Grčke samo Sjedinjene države. Grčka odvaja 7 milijardi dolara godišnje za vojsku, dok Turska daje 9,6 milijardi za svoje oružane snage. Polako ćemo da se osvrnemo na vojni potencijal, vazduhoplovne snage.
Turska ima ukupno 1000 letelica, dok Grčka posjeduje 660. Od toga Turci imaju 205 lovačkih aviona, uglavnom F-16 koji nisu u zavidnom stanju jer im nedostaju piloti nakon 2016. godine i vojnog puča u Turskoj kada je veliki broj iskusnih pilota uhapšeno i optuženo za izdaju. Sa druge strane, Grčka posjeduje 190 lovačkih aviona koji su u dobrom stanju i flota im je znatno šarenija jer imaju F-16, ali isto tako i Mirage i Rafale. U najavi su također nabavka novih F-35 za Grke, dok se Turska okreće ka sopstvenoj proizvodnji dronova i stealth aviona, ali i nabavke Suhoja Su-35. Grčka posjeduje 270 helikoptera, dok Turska ima 450. Uglavnom, razlika je u tome što Grčka posjeduje Apache američke proizvodnje, dok Turska posjeduje svoje jurišne helikoptere. Zašto sam prvo stavio vazduhoplovne snage? Pa, iz razloga jer bi u predviđenom sukobu borba na nebu bila najupečatljivija i u velikoj meri bi sam ishod rata zavisio od spremnosti i taktike ovog vida oružanih snaga. Idemo sad na kopnene snage. Grčka i Turska su kopnene sile Europe jer u svom sastavu posjeduju najmodernije tenkove, od čega Grčka ima 1050 tenkova, uglavnom Leoparda nemačke proizvodnje, dok Turci imaju svoje tenkovi, odnosno tenkove svoje proizvodnje koji se nazivaju Altaj, ali isto tako i nemačke Leoparde, ukupno 3000 tenkova. Što se tiče PVO-a, Grčka se oslanja na američki PVO, ali i na S-300 ruske proizvodnje, dok Turska je prihvatila najmoderniji S-400 kao deo svoje vazdušne odbrane, koji sad predstavlja možda i najveći problem za grčku avijaciju jer pokriva veći deo, obalski deo Grčke. Što se tiče mornarice, Grčka je u ovom segmentu podjednako dobro spremljena kao i sama Turska, pa je sam vojni rang što se tiče mornarice iznenađujući, jer Grčka se tek iza Turske nalazi u ovom vidu oružanih snaga. Nijedna država nema nosače aviona ili nosači helikoptera, ali bi se moglo reći da je u prednosti Grčka jer ima veliki broj ostrva koji su kao sami nosači aviona. Turska ima 12 podmornica, dok Grčka posjeduje 11. Nemaju razarače, ali imaju približno isti broj fregata, oko 15 jedinica. Što se tiče infrastrukture, tu su stvari zaista zanimljive. Grci imaju 77 aerodroma, od kojih je veliki broj na ostrvima, kao što sam i rekao, dok Turska ima 90 aerodroma, ali to su aerodromi koji se nalaze na kopnenom delu same Turske. Što se tiče puteva, Grčka ima duplo veći broj izgrađenih puteva u odnosu na Tursku. Šta je zaključak? Grčka je nacija koju je teško osvojiti, grčka vazdušna odbrana je generalno bolja, mornarica je moćno sredstvo koje nije mnogo manje od Turske, a grčka vazdušna flota je samo malo manja od Turske sa velikim faktorom, a to je da su Grci jedno od najboljih pilota na svijetu. Također, grčka delta Evrosa je prirodna barijera sa kojom se turska vojska teško može uhvatiti u koštac. Da, Turska ima superiornost u broju, ali sa pogrešnom taktikom Grčka će biti težak protivnik za pobjedu. U svakom slučaju, Turska se apsolutno neće izvući nepovređena. Ovo, naravno, nije kraj priče. Poenta je da Grčka nikada neće provocirati Tursku ili bilo koga u rat. Siguran sam da čak i Turska to zna, ali i to zna ostatak sveta. Cijela vojska Grčke je u defanzivi, ali ako mora, Grčka će se braniti kako treba. Sve u svemu sa ovim završamo današnju temu, pa vas pitam, šta vi mislite, ko ima snažniju vojsku? Ostavite komentar i podijelite vaše mišljenje. Isto tako, u opisu ovog videa imate linkove mojih društvenih profila gdje me možete slobodno zapratiti, kao i sam Telegram nalog. A meni ne preostaje ništa drugo nego da vam se zahvalim na pažnji, lajkujte video, prijavite se na moj kanal, pa se vidimo uskoro sa nekom novom pričom. Vaš novi Anonimus. Ćao!